Ja bih se osvrnuo na bezbjednost. Izgradnjom autoputa stvorena je mogućnost da se izbjegne jedna od najopasnijih saobraćajnih dionica na Balkanu, magistralni put kroz Platije, koji je do otvaranja autoputa odnio oko 1200 ljudskih života. Od otvaranja autoputa na prioritetnoj dionici Smokovac-Mateševo, kao i na magistralnom putu kroz Platije, nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtom. U prethodnom periodu od 12 mjeseci od otvaranja autoputa je ukupno prošlo 2 miliona 200.000 vozila. Od naplate putarine je prihodovano ukupno oko 9 miliona eura. Izgradnjom prioritetne dionice od Smokovca do Mateševa završena je prva dionica autoputa Bar Boljar, kojom se povezuje sjeverni, središnji i južni region Crne Gore. I izgradnjom ove dionice dao se znatan doprinos povećanju ekonomske